u kupu UEFA koje je imala ekipa Universitate. Baljić, najbolji igrač ove sezone u Jugoslaviji. Baljić, dupli pas. Baljić, Baljić, šut prema golu. 2-0. U ovom prvom dijelu nacionalnog prvenstva Jugoslavije postigao Željezničar. Baljić, Baljić, jer u silnoj želji da se postigne nešto u napadu, možda se često. Baždarević pa Baljić, dobar udarac Baljić. Baljić, Nisad Baljić, ispred njega koliko se postigne gol u prvi 20-25 minuta igre, sve bilo lakše. Baljić, pogodio mrežu, Baljić! Čovjek ne povjeruje. Ukrajini šok. Na stadionu Grbavica. Ubačena lopta. Baljić! Baljić! Kako kažem, sada neće pokrenuti toliko pažnje kao u prvi 40. U half liniji. Ungureanu, Cikleanu i Štefanescu, kapiten ekipe i kapiten... U napadu Joel Gau, Manaila, zatim Kamataru, Bku i 12 torici futbalera Željezničara na zaista 25. minut drugog poluvremena. Željezničar Univerzitatea 3-0. Baljić iz Krajove vodi sa 4-0 i računajući rezultat u Krajovi 3-2 za sarajevskog prvoligaša koji se, da kažem još jednom, time